Uvijek sve od sebe, nautam se tako na treninzima, pomažem klubu, imamo dobru saradnju sa ORC Užice i sportskog društva Gluvi. Imamo 6 Gluvi koji treniraju ovdje. Imamo dobru saradnju za budućnost i za napredak grada Užice. Bili smo u ovome Vučevu na pripreme 3 dana s reprezentacijom. Pripremamo za evropsko prvenstvo u Hrvatskoj i olimpijske igre u Brazilu ove godine.